Evo, želio bih da izrazim javno zadovoljstvo i zahvalim se vijećnicama i vijećnicima gradskog vijeća koji su glasali za rebalans budžeta i koji su takvom odlukom doprinijeli da naš budžet koji je do sada bio u iznosu od 91 479 hiljada uvećamo za dodatnih 6 miliona 626 hiljada i sa ponosom mogu da kažem da sada je budžet grada Tuzle u iznosu od 98 miliona 100 6.000 konvertibilnih maraka, najveći budžet grada do sada. U ovih 6 miliona 626 hiljada najveće učešće imaju projekti koje smo dobili kroz apliciranje prema sredstvima Vlade Federacije, gdje imamo iznos nešto preko 3 miliona i 100.000 konvertibilnih maraka, te prema sredstvima Evropske unije, odnosno fondova Evropske unije, gdje imamo dodatnih skoro 700 i nešto hiljada maraka kroz te projekte. Ovo pokazuje još jednom proaktivan pristup gradske uprave i uposlenika i uposlenica gradske uprave koji kroz apliciranje na prema višim nivoima vlasti, prema fondovima Evropske unije, pune budžet dodatnim sredstvima. Razlika sredstava u iznosu od 2 miliona i 200 hiljada se odnosi na direktne i indirektne poreze, tako da nam to rast ovih poreza nam garantuje određenu stabilnost budžeta i drago nam je da i ova prihodovna strana raste. Projekti koje ćemo realizovati za ovih 6 miliona 626 hiljada se odnose na sufinansiranje dijela izgradnje kružnog toka Soda So na Slatini, zatim izgradnji toplifikacione mreže u mjesnoj zajednici Mosnik, lokacija naselje Donji Mosnik i Vikaljska prema Crvenim njivama, zatim sanacija cesta u Planama, Šičkom Brodu i Dragunji. U Požarnici ćemo na dvije lokacije raditi vodovodnu mrežu, u Lipnici i Ljubačama ćemo raditi također obnovu objekata mjesnih zajednica kako bi građanke i građani u ovim mjesnim zajednicama mogli da uživaju boljem kvalitetu ovih objekata gdje se oni druže, provode slobodno vrijeme i unapređuju kvalitet života na takav način. I jednim dijelom ćemo raditi dakle most u Ljepunicama, tako još jedan značajan projekat. Osim ovih projekata radit ćemo dalje sa širenjem mreže toplifikacije, priključenjem individualnih stambenih objekata na mrežu centralnog daljinskog grijanja. Dalje ćemo nastaviti sa zamjenom LED sijalica, stubova, kako bismo napravili uštede u budžetu grada Tuzle, koje možemo dakle, da sredstva preusmjerimo u neke druge projekte, ali ujedno i da poboljšamo kvalitet rasvjete u našem gradu. Povećali smo sredstva za održavanje zelenih površina, jer nam je higijena grada veoma bitna kako za kvalitet života građanki i građana Tuzle, tako i za razvijanje privrede, turizma i svih drugih komplementarnih djelatnosti koje doprinose ekonomskom razvoju našeg grada. Zatim održavanje mjesnih zajednica, također smo izdvojili dodatna sredstva, jer želimo u pravom smislu riječi da vratimo mjesne zajednice građankama i građanima, da oni mogu da realizuju svoje aktivnosti aktivnog starenja u mjesnim zajednicama, aktivnosti rada kulturno-umjetničkih društava, gdje ima veliki broj i mladih, ali i onih osoba treće životne dobi, dakle u pravom smislu unapređenje kvaliteta života svih. Zatim